بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الخلق والأنبياء والمرسلين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. ثم ما بعد، دراغا براتشو سين سسر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ja sam nekoliko, ako se sjećate, uvodnih naših emisija, druženje kroz velikanu umeta spomenuo obavezu proučavanja istorije islama i vezanje za ličnost islama, iz tog razloga što uveliko muslimani odstupaju ili nemaju svojih simbola ili zdravih simbola, oni koji će oni slijediti, na koji će se pozivati, na koji će se oni ponositi. U prvom redu, najbolja stvorenja su vjerovjesnici, poslanici, i u to nema sumnje. I svaki poslanik je imao svoje pomagače, svaki poslanik je imao sebe bliske ljude, kako mi to rekli, svoje drugove, svoje prijatelje, svoje ahbabe. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad ga Allah tebarek ve teala poslao i objavio mu prvu objavu, u prvom redu, a i slobodno smijemo reći, istakao se Ebu Bekr Siddiq radijallahu anhu arda. I on je jedan od desetorce kojima je obećan džennet jezikom Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i o kome ćemo mi danas da govorimo, i odnosno o kojima ćemo mi danas da govorimo. Ja ne obećavam da ćemo završiti svaku ličnost pojedinačno, niti obećavam da ću spomenuti svaku informaciju iz njihova života, njihovi životi, njihova sira, njihova biografija, njihova istorija, je trajala godinama i godinama, i nezahvalno i nemoguće je to smjestiti u nekoliko minuta. Iznad svega toga, ono što sam zadnjih nekoliko godina odlučio da govorim, odnosno da se zauzimam za ovu temu i da proučavam sam i prenosim na drugi, jeste stalni napadi iz vatropokloničke zemlje i od vatropoklonika koji su posadili svoju klicu mržnje u muslimanskom svijetu, krenuši od arapskog pa na ovamo, to jeste Irana i njihovih poltrona koji svakodnevno rade kako bi ugušili nešto što se zove baklja islama. Iako su oni vatropoklonici, vole vatru, ali im ne paši svjetlost islama i nikako ne paši im vatra islama. Njihovo neprijateljstvo ide do te mjere da ama baš ništa u svom programu nemaju od istine, nego čitav im je život izmišljanje laži. Dakle, fabrika laži, Iran i oni koji stoji iza njihovih projekata i kod nas ovdje u Bosni i Hercegovini, a i dolazeći ovamo prema vama, vamo negdje kod onaj, kako se zove ova džamija gore na putu, na tranzitu, molim, Jalska džamija jeste, ona djete mi pita, pa kaže, baba, evo, učim vjeronauk, pa tamo stoji, kaže, oni ashabi koji se odmetnuli, stalo su protiv Ali, rekao, kćer moja, nema nešto što zove odmetnuti ashabi. Ima, rekao, odmetnuti autor te knjige i odmetnuta vjeronauka, a tamo neko ministar obrazovanja, odnosno osnovnog i srednjeg obrazovanja u Bosni i Hercegovini, nema pojma ni ko je bio Ali, ni ko je bio Muavija, ni ko je bio Talha, ni ko je bio Zubejr, ni ko je bila Aisha, ni koja je bila bitka Džemela, je bitna Sufina, je bitka Nehrawana itd. Nema pojma. Tako je, kćer, niti možeš učiti, niti trebaš da učiš, nego slobodno reci profesorici da je ona skrenula s pravoga puta i slobodno je pozovi u islam ponovo ako misli da je to istina. Ako misli da se ashabi odmetnuli, nema sa islamom ništa. Zbog čega? Jer Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nagovijestio fitne koje će nastati nakon njegove smrti. I kad budemo govorili, dakle sad govorimo o Ebu Bekru, kad budemo govorili kasnije o Omer radijallahu anhu, vidjet ćete kako je ga Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao. Šta je on značio u islamu i ummetu dok je bio živ i šta je značila njegova smrt. Jedini koji je prirodnom smrću umro od halifa je bio ko? Ebu Bekr Siddiq radijallahu anhu wa arda. Njegovo ime je Abdullah ibn Uthman ibn Amir. Njegova kunja je, dakle, bila po njegovom ocu, odnosno njegov otac zvao Ebu Kuhafe. Njegovo pravo ime je bilo prije islama Abdul Ka'be. Pa mu je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem promijenio ime u Abdullah. Zatim Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zbog toga što je prvi povjerovao Muhameda sallallahu alejhi ve sellem
kažemo Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i nakon što je davao sav svoj metak na Allahovom putu, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ente atihullah minan nar." Ti tebe Allah oslobodio od vatre. Pa se zvao Al-Atiq. Ime Sidiq dobio je kada mu je došla delegacija Kurejša i kad su rekli: "Tvoj prijatelj, misleći na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, tvrdi da je u jednom dijelu noći otputovao do onaj Aqsa, do Kudsa, a onda da se vino u nebeske visine." On kaže: "Ako vam je to rekao, istinu je rekao." Pa ga Allah subhanahu wa ta'ala, odnosno Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, mu je dao epitet As-Sidiq, to jeste istino ljubavi. Ebu Bekr radijallahu anhu warda ni u jednoj bitci nije zastao iza Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ne samo bitci, ni jednom događaju, ni jednom trenutku nije odmicao od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bio je njegov prvi ministar. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednoj predaji, kaže: "Moji zaslanici, odnosno moji pomagači sa nebesa su Džibril i Mikail, a na zemlji to su mi Ebu Bekr i Omer." I Ebu Bekr radi anhu arda, iste svoje iskrenosti i prijateljstva prema Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, je imao čast da bude drugi čovjek na dunjalku, a prvi od muškaraca koji je primio islam. Prvo je prihvatila Hadidža radijallahu anha, a onda Ebu Bekr, a od djece bio je to Alija radijallahu anhu. Kada budemo govorili o Aliji, govorit ćemo o tome koliko je imao godina. Ebu Bekr Siddiq je bio trgovac, bio bogat, uživao je svoj pozitivni položaj među Mekelijama u, dakle, predislamskom periodu, periodu džahelijeta, da bi nakon toga iskoristio to svoje bogatstvo i svoj ugled da oslobađa i pomaže muslimane. Sedmorcu je oslobodio, kao što je bio Bilal ibn Rabah, oslobodio iz ropstva samo zato što su prihvatili islam, pa su i njihovi vlasnici patili, mučili, pa ih je oslobodio. Ebu Bekr Siddiq je za svojom rukom doveo i Osmana i Abdurrahmana ibn Aufa i Zubeira i Talhu i mnoge druge koji su primili islam pred Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Jednom riječju, Ebu Bekr radijallahu anhu warda je postavio zdrave temelje islama. Kada ne bismo ni o čem danas više govorili, nego samo dvije situacije u kojima se našao Ebu Bekr sa svog hilafeta nakon smrti Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, od trenutka kada je njegova plemenita duša otišla gospodaru, a to jeste prvi trenutak kada se poljuljali zdravi temelji Medine ili prve islamske države, kada je velik broj ljudi bio spreman da otpadne od islama, kada je Omer radijallahu anhu isukao sablju i rekao: "Ko kaže da je Muhammed mrtav, ja ću ga ubiti." Ebu Bekr Siddiq govori i čuva, dakle biva čuvar tevhida, monoteizma, i ponovo zadržava granice islamske države, ne samo, dakle, fizičke granice, nego ostanak ljudi u vjeri, u tevhidu, kada kaže: "Men kana ja'budu Muhammeden fe inne Muhammede kad mat, o men kana ja'budu Allahe fe inna Allahe hayyun la yamut." Koji je obožavao Muhammeda, neka zna da je Muhammed preselio. A onaj koji obožavao Allaha, neka zna da Allah živ i nikad preseliti neće. Dakle, Allah neće umriti. Ove riječi Omer radijallahu anhu kaže: "Kada sam čuo, kada je pao sam na koljena." Trenutak kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio nije bio ni malo lak. Jer zamislite čovjeka koji je Allah tebareke ve teala poslao da izvede čovječanstvo iz tmina zablude i širka i kufra i idolatrije, neznanja, da izvede na put svjetlosti, upute, istine, ilma, znanja i tako dalje, nestaje. Nestaje, dakle, objava između, nestaje veza između zemlje i nebesa, prestaje objava. Ali Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Alejkum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al-mahdin min ba'di." Držite se moga sunneta, sunneta mojih halifa poslije mene. Pa Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio da oni koji su stalno se družili sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem da će oni moći da vode ummet. I Ebu Bekr se tako i postavio. Radijallahu anhu. Zauzeo je takvu poziciju. Ebu Bekr još nije bio proglašen halifom. Još mu nije bila data prisega. I Ebu Bekr nije iskoristio priliku smrti Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem da bi sebe nametnuo, nego je bilo cilj da očuva, sačuva islam i muslimane. Pa kažu, naši selefi kažu, da nije bilo Ebu Bekra, nakon Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, islam bi bio utrnut. Na što su ljudi bili spremni? Da govorimo o Ebu Bekru radijallahu anhu, naša usta to ne mogu.
naš um nije sposoban toliko informacija da poprimi, ali dovoljno je kada kažemo da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: niko kod nas nema udjela, a da ga nismo, kaže, zato njegovo nagradili. Osim Ebu Bekra, njega će za njegov udio pomaganja Islama nagraditi Allah subhanahu wa ta'ala na sunnjem danu. I kaže sallallahu alejhi ve sellem: ničiji imetak mi nije pomogao kao što mi pomogao imetak Ebu Bekra radijallahu anhu. I da sam ikoga uzeo za prisnoga prijatelja Halila, uzeo bi Ebu Bekra, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: walakinna suhbe wal khuwa. Međutim, ovo se radi o prijateljstvu i o bratstvu. Allah subhanahu wa ta'ala je mene uzeo za svog Halila, ja Ebu Bekra uzimam za svoga brata i svoga miljenika. Odnosno, svoga druga. Radijallahu anhu arda. Kaže Omer za Ebu Bekra: Ebu Bekr je naš uglednik, među nama najbolji i najmiliji Allahom poslaniku sallallahu alaihi sallam. Kada su ga upitali ko je najdraži, ko je najviše Allahom poslaniku sallallahu alaihi sallam, ko je najdraži od stvorenja, šta je rekao? Aisha. A kaže mimo, zato što je bila super. Ko? Kaže Ebu Bekr. Pogledajte samo situaciju. Neki dan jedan šija kaže: jesi li ti spreman za raspravu? Rekao: ja se ne raspravljam. Moja riječ je zadnja istina, ne možeš sa mnom se raspravljati. Ja sam sad te nešto raspravljati. Ti meni da dokazuješ, ti meni da pokazuješ, ne možeš ništa dokazati. Nisam tvrdoglav, nego sam ubijeđen. Nisam poljuljan, imam svoj jekin. I znam da sam pravo, da sam istin. Kaže: hoćeš da ti dokažem da hadis i ajeti u kojima se govori da je Ebu Bekr imao određene fadilete kad je izlazio sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem iz Mekke, onaj ajet o pećini gar, dakle gar onaj Thor, rekao: nemam potrebe, nemam potrebe. Bilo je dovoljno to što je odlučio da ostane prezadnji koji će izaći iz Mekke. I za Ebu Bekra ko je ostao samo? Alija, po naredbi Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer je bio ostrouman, bistar, pametan, bio sposoban, bio hrabar. Niko od njih nije bio manje hrabrost od Alije. Ali Alija je bio određen za misiju o kojoj ćemo govoriti, da ostane u poslije Allahovog poslanika da zavara mušike. Ali je bilo iznimno teže izaći sa poslanikom, stati kraj njega i sakriti se 3 dana kada je intenzivirana potjera. Intenzivirana potjera. Nakon 3 dana to jenjava. I onda Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučuje da izađe sa Ebu Bekrom i da nastavi svoj put. I kad ga je akrep ubo, znači taj akrep, škorpion, kad ga je ubo, on nije htio se pomakni. Bolilo ga, bilo mu je teško i kaže, probudile su poslanika sallallahu alejhi ve sellem suze, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spustio glavu na njegovo bedro, pa su ga probudile suze, bolova Ebu Bekra što je trpio, a nije htio probudio Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Šta ti je, kaže, ubo me akrep, škorpion. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojim priložkom i zaliječio ga. Helem nisa. I ti još da meni pričaš o tome kako je Ebu Bekr radijallahu anhu arba nije imao fadilete to što je učinio hijr sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Fe vallahi, danas kad mi znali da se ti najtraženi, da vidim ko bi ti od jarana bio koji će bježati sa tobom kad znaš da će te stići. Dakle, prvog tebe i njega pored tebe, prvo vi trebate fasujete, vas dvojica. Ti još da meni kaže da Ebu Bekr imao fadilete. Hoćeš da mi govoriš o Ebu Bekru radijallahu anhu, o tome kako nije imao fadilete, a znao čita svoj imetak potrošiti na Allahovom putu, kada je bilo ma'reket al-usre, kaže, Omer, danas ću ja, kaže, pripremiti nešto, neće mi kaj više Ebu Bekr, kada je pola imetka. Kaže, kad ja ono tamo, sjedi Ebu Bekr. Sad svoj imetak dao Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, da potroši na opremanje vojske ma'reket al-usre, na Jermuku, a na Tebuku. Sad svoj imetak, kaže Omer, sad se čovjeku ne može takmičiti. Niko nije mogu. Ebu Bekr radijallahu anhu arda, kako stoji, dakle, u njegovim fadiletima, jeste el meru ma amena hab. Čovjek će biti sa onim koji voli. Voli Allahov poslanika, nije se odmicao od njega, nije se odvao od njega. Dakle, svaka situacija stao sa njim. Kada su Aishu radijallahu anha potvorili za blud munafici Medine, Ebu Bekr se nije odvajao od Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Nije saslušao Aishu kao što je gledao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer znao da ga njegov prijatelj neće poniziti. Znao da ga neće njegov prijatelj poniziti. Imam Ahmed prenosi od Mesruga pa kaže: ljubav prema Ebu Bekru i Omeru i shvatanje vrijednosti koju su oni imali od Islama je sunnet. Od sunneta je spominjanje
dobrote, dobrota i lijepih svojstava, lijepih situacija svih ashaba radijallahu anhum ecma'in. Onaj ko zna šta se desilo među njima, najbolje da o tome govori. Onaj ko vrijeđa ashabe Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem je mubtedija rafidija, novotar rafidija. Ljubav prema njima je sunnet. Dova za njih je približavanje Allahu subhanahu wa ta'ala, a slijedanje njihova puta je način također zasluživanja dženneta. Onaj ko se drži njihovih fadilata, njihove vrijednosti, drži se čvrsto uže. Nakon Muhameda sallallahu alejhi ve sellem u ovom ummetu najbolji su Ebu Bekr, zatim Omer, zatim Osman, zatim Alija, Hulefa Rašidun, El Mehdijun, ispravni ili pravedni halife koji su bili na pravom putu. Selefi, naši prethodnici, su učili svoju djecu kako da se voli Ebu Bekr, kako da se voli Omer, kako da se voli halif, kako da se voli ashabi. Usađivali su ljubav u njihova srca. Ja sam govorio, kad sam govorio o mržnji rafidija prema ashabima, da je sve ciljano s tim da se sruši prvi bedem islama onih koji su prenosili istinu i da se oni prikažu u najružnijem svjetlu i najružnijem odijelu, kao da su oni bili protivnici Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da su oni bili neuzbila licimjer i tako dalje. To je toliko nepravde prema Allahu tebareke ve taala, da Allahova dželle ve ala knjiga se objavljuje, a da toliko neprijateljstvo koje oni prikazuju u Ebu Bekra i Omera i onaj Osmana i ostali ashaba, da Allah i ne razotkrije, ili da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao tako loše društvo. Kakva su to razmišljanja, kakva je to teorija, kakva je to ideologija, kakva je to priča? Kad mi znamo, ako razgovaramo sa Jevrejima, pa kažemo da nam ispričajte ko je bio sa onaj Musaom, Joša ibn Nun i tako dalje, najbolji njegov prijatelj, Harun alejselatu vesselam, Joša ibn Nun alejselatu vesselam, jer on posle onaj dobio objavu i tako dalje. Govorit će o najljepšoj stvari o prijateljima Musa alejselatu vesselam. Kad govorimo o havarijinima, dakle pomagačima Isa alejselatu vesselam, pitajte kršćane, pitajte recimo onaj sveštena lica, pitajte nek vam oni nešto pričaju o tome, vidjet ćete kako se odnosi. Kako se odnosi? Odnosi se do te mjere da su svjestali na mjesto bogova neuzubila tala. Ne samo svetaca, nego bogova. Oni se njima obraćaju. Sveti ovaj, sveti onaj, ovaj mi potpomaže, ovaj mi pomaže, ovaj mi ispunjava, ovaj mi daje, ovaj mi štiti. On tako gledaju u havarijin. Je li tako ili nije? A mi ne gledamo ashabe Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem onako kako su bili. To jeste ljudi koji su čitav svoj život i sve svoje imetke trošili na putu čega? Da bi istina došla do tebe i do mene, da ne bi ostalo u zabludi i da ti bude ponos da njegovo ime, dakle kad spomeniš, da spomeniš sa puno časti, da ti ne bude, dakle da ti ne bude teško da nadiš svom djetetu ime jednog od ashaba. Jučer stojim na aerodromu i prilazi jedan čovjek, hoće da me upozna sa drugim čovjekom, kaže, ovaj se zove Omer Ebu Muavije. Ja sam se nasvio, rekao, haj što ti ime jako, vam ti je rekao, i kunja je još jača. Jer ovi naši vatropoklonici, dakle koji se pripisuju islamu, ne mogu da ponesu riječ Omer, a nekamo da ponesu još Muaviju, a ovaj Ebu Muavije. Bosana, naš čovjek, i to je sam ništa, bošnja, bošnja, i on se smije. Onaj, nemoguće je, dakle, nemoguće je prihvatiti tu teoriju znajući da su oni čitav svoj život iskoristili pomaganje Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a onaj ko vrijeđa ashabe, vrijeđa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onaj ko vrijeđa Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vrijeđa Allaha te bareke taala, negira vjerodostojnost njegove objave i on sa islamom nema ama baš ništa. Ni oproštajnica od grijeha vrhovnog papi neće im ništa pomoći. Ništa ne možemo zbog toga, jer onaj ko ne prihvati ashabe kao najbolju generaciju, iz kojeg razloga? Samo iz jednog razloga, jer su oni prenosioci vjere. Oni su prenijeli vjeru. I mi prihvatamo onako kako su ashabi shvatali, pa kažemo, rekao Allah, rekao njegov poslanik, po shvatanju ashaba, jer je nemoguće da su oni sjedili pred Allahovim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, a da nisu shvatili, a da nisu pojmali. Jer oni su bili živi tarđuman, dakle živi prenosioci, živi prevodioci i živi, dakle, praktičari islama onako kako je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio. Imam Šafij kaže, oni su iznad nas, to jeste ashabe općenito, i u pogledu fika, shvatanja, i u pogledu znanja, i u pogledu vjere, i u pogledu upute.
Oni su razlog znanja i upute koja je nama došla. Ako smo ikakvo hajr, ako smo ikakvo dobro i ako smo išta vidjeli, vidjeli smo to radi ashaba radi Allahu anhum vardahum. Kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem se popio na Uhud, Uhud se zatresu. Pa kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Uthbut ya Uhud, fa inna ma alejka nabiy was-sidiq wa-shahidan." Smir se, kaže Uhudu, na tebi je vjerovjesnik, na tebi je istinoljubivi. Znate koga? Ebu Bekra spominje. I dvojica šehida, to jeste Osman, odnosno Omer i Osman radijallahu anhum varbahum. Od Sejda ibn Zejda se prenosi radijallahu anhum da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: vaš vjerovjesnik je u džennetu, Ebu Bekr je u džennetu i Omer je u džennetu. Imam Ebu Davud prenosi od Ebu Hurejra radijallahu anhu da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Allah pogledao na učesnike Bedra i rekao: radite danas, odnosno vi koji ste na učesnici na Bedru, radite šta hoćete, Allah vam je oprostio sve grijehe. Kod imama Muslima u hadisu nama dobro poznatom kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem na sabah namazu, kaže: koji od vas osvanuo postačem? Kaže Ebu Bekr: ja, Allahu poslaniče. Kaže: koji od vas danas popratio dženazu? Kaže: ja, Allahov poslaniče. Zamislite sad sebe u 4 sata ujutru kad klanjate saba. Zamislite sebe. Sva ova djela da ste uradili toga jutra. Kaže: koji od vas danas nahranio siromaha? Kaže: Allahov poslaniče, ja sam. Kaže: koji od vas danas posjetio bolesnika? Kaže: Allahov poslaniče, ja sam. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: neće se ovih, kaže, stvar naći u jednom čovjeku da neće ući u džennet. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem obećao ulazak u džennet. I onda neko dođe i raspravlja o njegovoj pravednosti, haša, neprihvatljivo je, nemoguće. Naš um, naš razum ne može da prihvati drugačiju priču. Kod imama Buharija, od Ebu Musa el-Ešarija, radi on se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio u nekom od vrtova. Pa je Ebu Musa bio, dakle, u smislu vratara. Kaže, pa je neko pokucao na tarabe ili vratnice onaj, ovoga vrta. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: otvori mu Ebu Musa i obraduj ga džennetom. Kaže, pa sam otvorio kada ona je Ebu Bekr. Kaže, pa je ponovo neko zakucao, kaže, traži da ga puste. Kaže, otvori mu, kaže, Ebu Musa i reci mu da je ono stanovnika dženneta. Kaže, ja otvorim kao ono Omer. Kaže, pa treći put je neko došao, pa kaže, otvori mu vrata i reci mu onaj da će biti stanovnika dženneta za musibet koji će ga pogoditi. Kaže, pa sam otvorio vrata kada ono Osman. Kaže, pa sam rekao, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ćeš ući u džennet, onda će te pogoditi, kaže, nedaća. Šta je Osman rekao? Kaže, Allahu musta'an. Jer je znao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah mu je nagovijestio, jer on je nebi. Nebi, kako se prevodi nebi? Prorok? Vjerovjesnik. Nosi vijesti onako kako mu je Allah subhanahu wa ta'ala nagovijestio, a proročanstvo je od jeste od Iblisa, pročasno od Iblisa, odnosno njegovi vojski jeste od džina. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadis koji bilježi imam Buhari, onaj ko na Allahovom putu udijeli dvije vrste, dakle i metka, to jeste ko bude davao zlato i srebro, bit će pozvat sa vrata dženneta sa koji hoće. O Allahov robe, ovo dobra koje si dao, kaže, pa uđi. Pa bit će, kaže, ljudi koji će ući na vrata namaza, bit će ljudi koji će ući na vrata džihada, ima ljudi koji će ući na vrata posta, a ima ljudi koji će ući na vrata sadake. Pa je Ebu Bekr rekao: oca i majku bi za tebe žrtvao, Allahov poslaniče. Ljudi će ulaziti tuda zato što moraju, zato što su, dakle, bili posvetili se tim i tim ibadetima. Hoće li, kaže, iko ući ili biti pozvan sa svih vrata? Kaže, na'am uaržen takune ente. Kaže, hoćeš i nadam se da ćeš biti ti. Za Ebu Bekra as-Siddika radijallahu anhu warda. Ebu Hurejre kaže, rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ko dadne vrstu ili dakle dvije vrste svoga imetka na Allahovom putu, čuvar dženeta će ga poznat, preće: o muslimanu, ovo je, kaže, dobro koji se dao. Pa kaže, hajde uđu u dženet. Kaže Ebu Bekr: hoće li, kaže, onaj me pomoći ono, kaže, što sam ja radio? Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: nikad mi ni jedan imetak nije pomogao kao što je pomogao tvoj imetak, Ebu Bekr. Kaže, pa Ebu Bekr zaplakao. Dakle, Ebu Bekr se nadao od svojih djela će mu nešto pomoći kod Allaha subhanahu wa ta'ala, ali najviše što je pomogao jeste da je pomogao Allaha, poslanik sallallahu alejhi ve sellem od prvoga dana. Od Džabira ibn Abdullaha se prenosi da je rekao: u vatru neće ući niko ko je dao prisegu ispod, dakle, drveta, to jeste na Hudejbiji. A prvi je bio Ebu Bekr as-Siddik radijallahu anhu, a odsustvovao je ko? Osman. Pa je Allaha, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ovo je, kaže, za ruka za Osmana radijallahu anhu warda.
Od vrijednosti Ebu Bekra radi Allahu arda, prepoznali su njegovu vrijednosti kjafir. Kjafir je njegova vremena. Kaže Ebu Sufjan, kad se završila bitka na Uhudu, kaže Ebu Sufjan, imal Muhameda među vama. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemojte mu ništa odgovarati. Kaže, imal među vama Ibn Abi Kuhafe, imal Ebu Bekra među vama. Tri puta, kaže Allahu poslanik, nemojte mu ništa govoriti. Imal, kaže, kod vas Ibn Hataba, tri puta, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemojte ništa govoriti. Kaže Ebu Sufjan, znači pobijen su. I odmah progovara ko? Omer radijallahu anhu. Kaže ovako, lažeš, tako me Allaha, Allahov neprijatelj. Onaj koji spomenuo, kaže, živi su svi i kaže, od njih će ti doći ono što će se, kaže, što se neće svidjeti. Kaže Ebu Sufjan, radijallahu anhu, tada je bio, dakle, mušrikom, kaže, ovaj dan za dan Bedra. Kaže, rat je izmjenjiva situacija, nekada mi, nekada vi. Vidjet ćete, kaže, ljudi da će skrnaviti čast mrtvih, to jeste sjeće ih. Nit sam naredio, a nit mi je žao. I onda kaže, a'la hubel, neka je veličanstven hubel, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ću sad odgovoriti. Kaže, šta će vam reći Allahu poslaniče? Kaže, recite, onaj, Allahu a'la wa ajal, Allah je uzvišeniji i veličanstveniji. Kaže Ebu Sufjan, in lena uza vela uza lekum, imam uzata, vi nejate uzata. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže odgovoriti, kaže, šta ćemo reći Allahu poslaniče, reci Allahu mevlana vela mevla lekum, reci Allah je naš zaštitnik, vi zaštitnika nemate. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala komentarušući ovaj događaj, ovu predaju, pa kaže, Ebu Sufjan je znao ko je umdetul islam, dakle ko su stubovi islama, ko su čuvari islama, pa je pitao za njih trojicu. Pitao je za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pitao je za Ebu Bekra i Omera, jer je znao da ako oni nestanu, da će lahko ukloniti ostatak muslimana i ostatak islama. I zbog toga i dan danas neprijatelji islama se bori protiv institucije halife, jer nemuslimani dobro znaju šta znači kada muslimani imaju lidera. I najviše se boji da se muslimani okupe oko jedne ličnosti. Jedne ličnosti koja kada bude imala, Allah će to dati uskoro, kada bude imala sve muslimane pod svojom zastavom, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je tu u nekom tahte 70 raje, ili 80 raje, doći vam ispod 80 zastava, borći se protiv vas, a muslimani će imati samo jednu. I oni znaju šta znači, dakle, onaj ujedinjavanje snaga i da muslimani kad se ujedini ispod jedne zastave uskoro, inša Allah ta'ala, da im niko neće moći stati na njihovom putu. Sve osim dok Allah ne odredi da bude drugačije, kada se vojske budu proridile, kada budu vojske izginile, kada dođe Isa alejhi selam, kada više ratova ne bude, kada se pojavi Jeđuđ i Međuđ, kada budu, dakle, sijale nered po zemlji, tako dalje. Ali kada dođe do glavne bitke, to jeste Melhametul Kubra, ili kako se naziva kod nas Armagedon, jer naši ovi nemuslimani nazivaju Armagedon, onaj kad dođe do Melhametul Kubra, onda će se pokazati prave vojske pod jednom zastavom, zastavom islama. Ibn Kathir kaže za Ebu Bekra radijallahu anhu, kaže, kako je Allah subhanahu wa ta'ala spojio na dunjaluku, tako je spojio ispod zemljom, pa je ukopan Ebu Bekr pored Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je volio Ebu Bekra. Pa kaže, jednom prilikom Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio, pa je došao Ebu Bekr pored njega ljut, potišten. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, inna sahibukum kad ghamir, kaže, vaš prijatelj je nešto ljut. Kaže Allahov poslanik, između mene i Ibn Hataba bilo je neki, kaže, raspravi. Pa sam, kaže, onaj, požurio, bilo mi je, kaže, žao i nijem kaj tio halalt. Kaže, pa je došao onda Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, nek te Allah oprosti Ebu Bekr, pa je to ponovio tri puta. Zatim došao Omer i bilo mu je žao što se raspravljao sa Ebu Bekrom, što se svađao sa njim. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nakon što je Omer sjeo ili čučnuo na koljena pred njega, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah me je, kaže, poslao vama, pa ste rekli lažiš. Ebu Bekri je rekao, istinu govoriš. Pa mi je, kaže, žrtvovao, pa je za mene žrtvovao svoj život i svoj imetak, a vi ste me zaposlali. Ostavite meni moje ashabe. Ko mi govori? Govori Omeru. Dakle, nemoj da mi vriđaš Ebu Bekra. Dakle, Ebu Bekri je osoba koja se ne smije
uvrijediti. Imam Buharija u svom sahihu od Amra ibn Asa bilježi predaju da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao ga da predvodi vojsku Zatu Selasil. To je bila teška bitka kad su dakle bili ljudi izgladnivani, nisu imali obuće, patili su se, dakle nisu imali što da jede, što da piju. Pa su pitali Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ko ti kaže najdraži? Kaže Aisha, a od ljudi kaže njen otac. Nakon, dakle, svega onoga što je Ebu Bekr žrtvao za vrijeme Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem njegova života, dolazi, dakle, drugi period, to jeste njegov hilafet. A to jeste da za vrijeme Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekr nije zostavio ni jednu poziciju, ni jednu situaciju, ni jedan događaj, ni jednu bitku da nije bio sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. A on dolazi na red kada se ga odabrao za halifu. Prva stvar, da potvrdi tevhid, što sam malo prije rekao. Druga stvar, borba protiv murtida. I treća stvar, koju kada bismo stavili na vagu, kod najvećih vojnih stratega, šta je najopasnije za vrijeme rata raditi? Otvarati dvije fronte. Ebu Bekr je otvorio dvije fronte. I o tom smo i govorili, ako se sjećate. Ebu Bekr je otvorio dvije fronte. I na oba dvije fronte pobjedio. Imao je unutarnju frontu, murtida, pa i njih pobjedio. Kada je Musailime Kedab došao Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao da mi hoće, kaže, Muhammed dati da ga naslijedim u ovome, ja, kaže, veliko bi dobro ga pokodilo. Pa kaže, Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem nosio štab, odnosno komad palmine grane i kaže, Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ne zaslužuješ, kaže, Musailime, ni ovo, kaže, što držim u ruci, a nekomu da naslijediš poslanstvo. Dakle, Ebu Bekr radijallahu anhu bori se protiv murtida, zatim otvara frontu prema Bizantiji, otvara frontu prema onaj Perziji i sve jednom ratu pobjeđuje. Nije Ebu Bekr radijallahu anhu pobjeđivao sa mnoštvom ljudi, nije Ebu Bekr pobjeđivao sa mnoštvom onoga oružja, nego su pobjeđivali sa nečim što se zove onaj iman. Imam Vakija, šejh od imama Šafije, kaže: "Laula Ebu Bekr as-Siddiq dhahaba al-Islam", da nije bilo Ebu Bekra, nestalo bi islama. Njegova pozicija, njegova odluka da se bori i protiv murtida je naišla kod Omera radijalno. Kaže Omer: "Kako ćeš se boriti protiv ljudi koji govore šedan la ilaha illallah rasulullah?" Kaže Ebu Bekr radijalno: "Varda, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Naređujem da se borim protiv ljudi sve koji ne kažu la ilaha illallah muhammedur rasulullah." Omen kale, ha, šta? Onaj ko kaže, la ilaha illallah rasulullah, zaštitio je svoj imetak, svoj život, svoj čast, kaže, illa bi haqqiha, osim sa pravom islama. Pa kaže Ebu Bekr, tako mi Allaha, davali su, kaže, zekijat, Allahom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, i onaj pravo imetku, tako mi Allaha, ili će ga davati, ili će ja, kaže, boriti protiv njih. Ali radijallahu anhu vardah kaže: "Rahimallahu Ebu Bekr, huwa awwal man jama baina al-lawhayn." Neka se Allah smiluje Ebu Bekru, prvi koji je spojio, dakle, onaj strance Kur'ana. Zaštitio islamsku državu, branio islamsku državu, branio Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, pomagao muslimane, oslobađao muslimane, sakupio Kur'an da se Kur'an ne izgubi, jer je 70 ensarija poginulo na Jemami. U bitci protiv Musailime i Ketaba, 70 hafiza poginulo na Jemami. Pa Ebu Bekr shvatio da ako ne sačuva Kur'an, da će se Kur'an razasuti. I ono za što ga neprijatelji Islama stalno optužuju, jeste da je krivo tvorio Kur'an i da navodno kod njih ima autentični Kur'an koji se pojavio puno vijekova iza prvih generacija Islama. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Hajru kuruni karni." Najbolja generacija, moja generacija. Dalje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "La tasubbu ashabi." Nemojte vrijeđati moje ashabe, nemojte psovati moje ashabe. Naša obaveza, naša zadaća jeste da kad se postavimo prema ashabima, da ne samo što učimo njihovu siru, nego treba da nam bude drago, da se ponosimo ko predstavlja našu istoriju. Ko su naši preci, kakvi su bili. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas nagradi svakim dobrom. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammad wa ala Muhammad. Jazakum Allah khaira jaza. Ovo je kao nešto skraćeno iz njegova života, jednog od onih koji su obradovani džennetom, a mi ćemo inshallah nastaviti sa sljedećim, to jest Omerom radijallahu anhu wa arda.